Načelnik opštine Prnjavor Darko Tomaš je istakao da je četvrta redovna sednica Skupštine opštine Prnjavor protekla sa dosta konstruktivnih prijedloga i od pozicije i opozicije. On je izdvojio da je donesena odluka koja se bavi utvrđivanjem cijene, odnosno vrijednosti imovine po zonama na području opštine Prnjavor, a koja predstavlja osnovicu za izračunavanje poreza na nepokretnosti. On ističe da je ta cijena na nivou iz ranijeg perioda, dok je poreska stopa smanjena 3 puta u odnosu na prošlogodišnju, tako da će to značiti manje priliva sredstava u budžet, ali će biti rasterećenje građanima, rekao je Tomaš. On navodi da je Skupština imenovala komisiju koja će se baviti ocjenom zahtjeva koje su podnijeli studenti za stipendije. Ja ću vas podsjetiti da je opština Prnjavor ove godine izdvojila 300.000 maraka za stipendiranje učenika i studenata, a podsjetit ću vas da je prošle godine taj iznos bio nešto više od 170.000, znači skoro duplo više sredstava smo izdvojili i u tom kontekstu ne vjerujem da će biti više zahtjeva, ali ono što smo učinili jeste da se vrati 10 stipendija u toku godine, znači neće više biti kao zadnje 3 godine da se isplaćuje 9 stipendija u toku godine, nego će biti 10 i stipendija neće biti 75 maraka, nego će biti 100 maraka. Predsjednik Skupštine opštine Prnjavor Željko Simić izjavio je da je Skupština usvojila nekoliko važnih odluka iz oblasti stambeno-komunalnih poslova, kao i da je završen proces imenovanja Srećka Aulića za sekretara Skupštine. I u narednom periodu, odnosno u februaru mjesecu, kada se očekuje sjednica, kažem, nešto teža, obzirom da će na dnevnom redu biti programi i planovi kapitalnih investicija, programi iz oblasti sporta, poljoprivrede i tako dalje, očekuje se vjerovatno veći broj amandmana, usaglašavanja, proceduralnih stavki, ali siguran sam da ako nastavimo ovakvim tempom da u skladu sa programom rada Skupštine, Skupština ostvaruje one svoje zadatke koje su postavljene tim programom. Šef opozicionog kluba odbornika SDS-a Slaviša Jenjić ističe da na ovoj sjednici nije bilo nekih teških odluka, već da su to uglavnom bile proceduralne stvari koje se donose svake godine i koje su i protekle godine bile na snazi. Klub odbornika Srpske demokratske stranke je podržao, recimo, izbor Sretka Aulića za sekretara Skupštine opštine Prnjavor. Smatram da on taj posao može korektno odraditi. Na ovoj sjednici došlo je i do izmjene u strukturi odbornika jer je Novka Petrović iz SNSD-a dala ostavku na odborničku funkciju, a umjesto nje u odborničku klupu je sjeo sljedeći sa liste SNSD-a, a to je Draško Aulić, koji je zajedno sa zamjenikom načelnika opštine Slavišom Milankovićem položio zakletvu za obavljanje javne funkcije.